Jedan od istinskih velikana jugoslovenske i srpske muzike, Vlada Divljan, preminuo je jutros u Beču. Jedan od istaknutih velikana jugoslovenske i srpske muzike, Vlada Divljan, preminuo je jutros u Beču nakon duge i teške bolesti. O datumu, vremenu i mestu sahrane odlučit će porodica. Vladimir Divljan rođen je 10. maja 1958. godine. Krajem 70. godina bio je član jazz rock grupe Merlin zvuk ulice, a od 1980. do 1984. godine bio je predvodnik vokalno-instrumentalnog sastava Idoli. Od 1985. godine krenuo je sa samostalnom karijerom u okviru koje je nastavio sa pop rock formom, uporedo se baveći filmskom muzikom. Od avgusta 1991. do septembra 1997. godine živeo je u Sidneju, nakon čega se vratio u Beograd. Od juna 1999. godine živeo je i radio u Beču.